Aleksinački sportisti definitivno su u sredinom prošle sedmice proglašenjem najboljih stavili tačku na svoj trud i plasmane u 2016. godini. U gradu sa velikim brojem aktivnih klubova i sportista titule najboljih pripale su košarkašu Napredak Bosforu sa Nikoli Rejičeviću i odbojkašici Aleksinca sa Neli Stanković. Iskreno ova nagrada mi veoma znači, to je za mene motiv da još bolje radim. Nije mi naporno jer ovo već radim dugo vremena, skoro ceo svoj život. Volim sport, tako da, eto. Ja sam presrećna, ovo mi je mnogo značajna nagrada, tako da sigurno ću da nastavim da treniram obuku i dalje i puno para. Cilj nam je da stanemo u drugoj ligi i da se plasiramo što bolje rang. Titulu najbolje sportske ekipe Aleksinca u 2016. poneo je košarkaški klub Napredak Bosforus. Mi smo prošle godine u nekoj polusezoni ostvarili cilj, to je bio opstanak u ligi. Ove godine smo dobro startovali, u gornjem delu smo tabele druge muške lige Srbije. Dobro guramo što se kaže i nadamo se da će u 2017. da ostvarimo neki cilj plasman u viši rang. Ako to budemo ostvarili, to će biti najveći uspeh u istoriji našeg kluba. Ukoliko ne, Bože moj, ima naravno nade i ambicije za narednu godinu, u svakom slučaju ovo priznanje godi. Najbolji mladi kolektiv je Omladinska fudbalska škola fudbalskog kluba Napredak, dok su najbolji juniori Bojana Mitić iz plesnog studija Ronde i Ivan Udovičić, karatista Šumatovca. Za najbolje mlade sportiste do 12 godina proglašeni su Anastasija Vojinović iz šahovskog kluba Lav i Aleksej Vasić, član judo kluba Aleksinac. Najbolji u kategoriji sportista sa invaliditetom je reprezentativac Srbije u rukometu za gluve Aleksandar Stojković. Najbolji sportski radnik Aleksinca je Časlav Banković, a prema odluci Upravnog odbora Sportskog saveza Aleksinca priznanje su dobili i mladi sportisti koji su zabeležili značajne uspehe u 2016. kao i oni koji su nagovestili da njihovi sportski dani tek dolaze. Također, priznanja za veliki doprinos razvoju sporta u Aleksincu pripala su potpredsjedniku Košarkaškog saveza Srbije Dušanu Projoviću, kao i savjetniku predsjednika Sportskog saveza Srbije proslavljenom srpskom atletičaru Danetu Korici. Mi se dogovaramo sa rukovodstvom opština i gradova kako da se finansira sport, na koji način da bude, kako da kažem, pravilno i da se naprave pravilnici i da svako onaj ko zasluži dobije sredstva, jer je ministarstvo propisalo način podjele finansijskih sredstava, tako da ne može niko da na svoju ruku deli sredstva kako hoće. Mislim da zaslužuju svi sportisti da dobiju ono što su zaslužili sa svojim rezultatima. Inače, predstavnici Sportskog saveza Aleksinca zadovoljni su sportskom 2016. i generalno napretkom sporta u njihovom gradu. Cilj im je da podstaknu mlade na bavljenje sportom, ali i da sport učine dostupnim svim građanima sa teritorije njihove opštine. Računamo da u ovoj godini sve mesne zajednice na neki način obuhvatimo u smislu organizacije sportskih aktivnosti. Pokušat ćemo i doneli smo nekoliko projekata. Jedan projekat je dodjela stonoteniskih stolova 5 mesnim zajednicama kako bi na neki način i animirali te ljude da se bave malo sportom, ali uslov je da se domovi kulture, odnosno po jedna prostorija od domova kulture renovira, obnovi, tako da na neki način i ti ljudi, ta deca, ta omladina počnu da se bave sportom. Sportom u Aleksincu u 2016. zadovoljni su i predstavnici lokalne samouprave koji ističu da su pojedinačni i kolektivni uspesi dovoljan pokazatelj da se u protekloj godini mnogo radilo.